Zlatko Hasanagić, portal sportskevijesti.com, pitanje će se odnositi isto potpuno i za Edina i za selektora. Prema mom mišljenju, nikad lošija italijanska serija A i nikad lošija italijanska reprezentacija samim tim. Ipak, da li takva reprezentacija, to sam ja da vam samo kajem rekao u italijanskom presu, da ne bude zabune, zanima me da li takva Italija može i smije biti favorit protiv reprezentacije Bosne i Hercegovine, koja na domaćem terenu, naročito u Zenci, rijetko gubi protiv pogotovo ozbiljnijih reprezentacija, barem onih koji su godinama ozbiljni. Eto, hvala. Pa ne bi se složio s tobom odmah. Kao prvo, italijanska reprezentacija sigurno nije najgora dosta, s obzirom da prije dvije godine nisu uspjeli otići na svjetsko prvenstvo. Mislim da su ispali Švedske, tako da sigurno nisu najlošija, a nisu slučajno pobjedio sam utakmica za redom. Ali opet, mislim da, s obzirom da imaju dosta tih mladih igrača, dosta novih mladih igrača, sigurno da možda nešto više, odnosno možemo vidjeti koliko oni mogu na ovom evropskom prvenstvu koji dolazi. Tako da mislim da što se tiče nas, mi smo na kraju krajeva sami sebi krivi što danas nismo drugi, s obzirom da mi na neki način volimo da podcijenimo protivnika. Sutra i oko nam ne znači ništa za tu tabelu, sigurno da nećemo podcijeniti Italiju, koja je jedna velika reprezentacija sa dosta odličnih mladih igrača, a vidjet ćemo sutra. Allenatore Pasinetti, che è il capitano Geco. Non abbiamo mai visto così debole Serie A e così debole nazionale italiana. Questo l'ho detto anche alla nazionale italiana, tanto per capirci. La domanda è: può una nazionale così essere un avversario forte, specialmente qui a Pivino Pode? La risposta di Edin non sarei d'accordo, visto che due anni fa la nazionale italiana non è passata le qualificazioni per i mondiali, ha perso contro la Svezia. Ora hanno una situazione diversa, hanno molti giovani e per quanto riguarda noi è colpa nostra che non abbiamo passato le qualificazioni, a volte noi sottovalutiamo magari i nostri avversari. Sicuramente non lo faremo domani con l'Italia. Svaki ima svoje mišljenje, mislim da Italija sa samopouzdanjem i sa tim pobjedama sigurno je prvo u grupi, nije ne samo da nije igrao nevešno, bi sve pobjedilo, znači imaju samopouzdanje. Što se tiče lige, sigurno da nije najlošija, vjerovatno nije sigurno, jer samim time što je rekao Edin, ima puno dobrih mladih igrača koji sigurno su napravili jedan smjenu generacije, gdje su došli posle Švedske, gdje nisu prošli u tom baražu, na kraju bilo je nemoguće da ne idu na svjetsko, opet da ne idu na evropsko, tako da smo napravili jednu dobru reprezentaciju, imaju samopouzdanje i tako bi sigurno da sutra će biti sigurno neka malo lagana utakmica, nego baš je na samim time što oni već jesu, kvalificirali se, ali hoće neki rekord, mi hoćemo pokazati da možemo igrati svakom reprezentacijom, pogotovo što si rekao u Bosni, koji je ovdje u Zenici, Bosni i Hercegovini igra dobro, to se nadamo i sutra.